Plavo vozilo koje ste primijetili u glavnom gradu je oko Sokolovo. Tu je da skenira parking zone i olakša posao kontrolorima koji dalje izdaju i pišu kazne. Naše je samo da uđemo u ulicu gdje se vrši kontrola naplate, izaberemo ulicu i započnemo snimanje. I sistem sve sam vozila unosi u sistem. Kad završimo ulicu, nakon nekih 5 sekundi do 10, kontrolor na terenu, sva vozila ima u listi koja smo mi odradili. To ne mora da gubi vrijeme da unosi jedno po jedno auto, nego samo kad se pojavi ulica ima kompletnu listu vozila šta smo mi njemu unijeli. U tabletu tačno vidite sve ono što mi radimo, znači sve ono što sistem automatski prepoznaje parking mjesto i registracije. I on ih automatski ubaca u sistem. Gledajte kojom brzinom to radi. Kontrola naplate vozila sa ovim sistemom i sa vozilom se povećala za minimum 10 puta. Iako bez nadležnosti da kažnjava, građane zbunjuje vozilo pod rotacijom, kaže Koprivica. Građanima je zanimljiva cjelokupna situacija oko ovog vozila, jer vide kamere, rotaciju, novo im je, ne znaju nadležnosti naše. Imamo čak i situacija i da su nas pratili, ono, ja nisam tu bio, samo znači mi kontrolišemo zonska parking mjesta, sve mimo toga nije naša nadležnost. Mi taj zakon nemamo još uvijek, jasno je na vozilu naznačeno da je ovo kontrola naplate. Znači mi samo imamo nadležnost za parkinge zonske. Znači sve ostalo, znači sistem može i da pomogne i komunalnoj policiji i komunalnoj inspekciji, međutim softver je prilagođen samo za potrebe parking servisa. 75 ulica i 3800 parking mjesta nalaze se u bazi ovog sistema. Vozilo je od oktobra na ulicama Podgorice. Sve do kraja decembra se vršilo testiranje, jer se moralo da se mapira grad, da se sve obilježi svaka ulica. A zvanično smo 9. januara počeli sa radom. Nas je cjelokupna investicija sa sve sistemom koštala nešto malo preko 20.000 eura, a mi za nešto malo, znači više od 2 mjeseca, smo blizu da isplatimo cjelokupnu investiciju. Zato će, ističe Koprivica, parking servis uskoro nabaviti još jedno oko Sokolovo.